Agencija za osiguranje i finansiranje izvoza je zvanično jedina izvozno-kreditna agencija Republike Srbije. Njen glavni cilj je pružanje podrške domaćim pravnim licima i preduzetnicima da preko različitih mehanizama unaprede i prošire svoje izvozno-orijentisane poslove. Osim toga, AOFI privrednicima pruža i drugu vrstu pomoći, poput procene likvidnosti i kreditne sposobnosti potencijalnih inostranih partnera. Mi imamo mogućnost da u saradnji sa našim partnerima, eksportno-kreditnim agencijama iz čitavog sveta, srpskim izvoznicima omogućimo uvid u bilanse i trenutnu finansijsku situaciju u kojoj se nalaze njihovi kupci. Što opet smatram da je možda i najvažnija pomoć koju mi možemo da pružimo, jer dajemo jasnu sliku da li s nekim kompanijom treba nastaviti saradnju, ne treba, da li treba tu saradnju pojačati, da li treba biti obazriviji. To jest, kroz te neke informacije naši izvoznici mogu doći do jednog jasnog biznis plana kako u ovoj krizi i postkriznom periodu kako voditi svoje poslovanje. Detaljni podaci o svim aktuelnim programima pomoći izvozno-orijentisanim preduzećima mogu se pronaći na internet stranici Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza Republike Srbije.